S obzirom da se državni proračun puni i bolje nego očekivano u odnosu na isto razdoblje prošle godine, mislim da imamo nekih 2 milijarde kuna više u državnom proračunu od PDV-a, država mora jednostavno fiksirati i zamrznuti cijene goriva na maksimalno 10 do 11 kuna i na taj način zaštititi građane od daljnje inflacije, jer moramo biti svjesni da upravo cijene goriva se nalaze u konačnim cijenama svih proizvoda i usluga i stoga su oni, ajmo reći, i pokretač te cjelokupne inflacije i zbog toga definitivno ih se mora na određeno razdoblje zamrznuti.